sestre. Danas je nedelja pravoslavlja. Šta je nedelja pravoslavlja? To je dan u koji se mi liturgijski crkveno sećamo velikog događaja koji se zbio u Carigradu 843. godine. A to je kada je posle najpre 120 godina, a onda još od 787. do 843. godine trajao nemir u crkvi Hristovoj. I kao što vidimo, uvek je nemira bilo, a ovaj se ticao poštovanja ikona. Naime, predanje crkve, vera crkve, dogmatika crkve je u ikonama videla izraz naše vere. A oni koji su bili protiv poštovanja ikona nisu bili naprosto protiv nečega što je neki običaj, nego su bili protiv istine, Bogom otkrivene evanđeljske istine, da je Isus Hristos Bogočovek, naime da je i potpuni čovek i potpuni Bog. Pa su onda najpre jedni tvrdili da on nije Bog i borili se protiv toga. I ta tema je bila tema prvog vaseljenskog sabora. A onda su drugi, kasnije, monofiziti, tvrdili da on nije čovek. Mi naime znamo da Logos postade telo, kako kaže evanđelist Jovan, i znamo da se u ličnosti Hristovoj otkriva i potpuni Bog, ali i potpuni istinski autentični čovek. U njemu imamo otkrivenu istinu ko je to Bog, ali isto tako i ko je i kakav treba da bude čovek. I s obzirom da je Bog postao čovek, on je pokazao da je sa nama, da je nama dostupan. Pokazao je da je neko ko se u potpunosti s nama poistovećuje. Otuda mi imamo mogućnost ličnog iskustva, o čemu govori današnje i evanđelje. Kada apostol Filip svedoči o tome da je Hristos, da je Isus Mesija, Natanailu, a ovaj sumnja, i Filip ne poteže za ideološkim dokazima, logičkim argumentima, nego kaže dođi i vidi. Dakle, dođi i vidi, steci iskustvo, sam se uveri. A moći ćeš da se uveriš ako si otvoren, ako tragaš za Bogom, ako tragaš za večnošću. A ako si stavio sebe u centar sveta i od onih koji su tvoji najbližnji, onih koji su pored tebe, pa sve do poslednjeg čoveka i čitave tvari koja postoji, hoćeš sebi da potrediš, onda naravno da si zatvorio svoje srce za iskustvo susreta sa Hristom, u kojem je potpuni Bog i potpuni čovek. Dakle, Bog je učinio da mi imamo iskustvo, ne samo ideju o tome da on postoji i da domišljajući se zamišljamo kakav on može biti, nego svako može imati lično iskustvo koje je uvek u saglasju sa iskustvom svetih, sa iskustvom crkve. To se postiže smirenjem, to se postiže podvigom, molitvom, verom. Verom koja je potpuno predavanje Bogu i poverenje
u njega. I budući da imamo mogućnost da ga dodirnemo, da s njim dođemo u zajednicu, mi možemo to i naslikati. Možemo prikazati to svoje iskustvo, tu ljudsku dimenziju u ličnosti Hristovoj, polazeći uvek od činjenice da smo sazdani po njegovom liku i da smo mi ikone, a to znači da je svaki drugi čovek ikona, ikona živa, izobražavajući u svojoj duši Hrista, tako što ćemo živeti u skladu sa njegovim zapovestima i imajući iskustvo zajednice sa njim, mi možemo naslikati njega i staviti pred sebe njegov lik, njegovu ikonu, ne kao nešto što obožavamo, nego nešto što poštujemo i što je naš prozor u večnost, prozor koji nas vodi ka njemu, ali u isto vreme prozor koji nam pomaže da njega možemo da doživimo. I u tom smislu, oni koji su se borili protiv ikona, borili su se zapravo protiv pravoslavne vere u njenoj celini, u potpunosti, protiv njenog pogleda na život i protiv njenog načina života. I danas ima mnogo onih koji su ikonoborci. Na taj način oni, da upotrebim tu reč, izgone Boga s one strane granice između istorije i večnosti. Oni na taj način u potpunosti autonomizuju istoriju od večnosti i čine je antropocentričnom. A poštujući ikone, mi samo hoćemo da kažemo da je za nas istorija i naš život ne samo da nije antropocentričan, egocentričan, nego nije ni bogocentričan, nego je bogočovekocentričan. Istorija je prostor naše zajednice sa Bogom. Otuda su važne ikone i otuda su se oni koji su hteli svoja ljudsko-centrična, antropocentrična učenja da poture kao učenja crkve, žestoko se borila protiv istinskog i autentičnog učenja crkve. Ali isto tako, s druge strane, i crkva nije odustajala od sebe, od svoje vere, iako je naravno u tim vremenima bila podvrgavana mnogim najtežim mogućim gonjenjima i mučenjima. Ali 787. godine u Nikeji carica Irina i patrijarh Tarasije, dakle carica koja je bila na čelu imperije, koja je bila dubinski verna i pravoslavna, iako je njen muž bio ikonoborac, kada se on upokojio, kada je on umro, ona je zajedno sa patrijarhom Tarasijem organizovala sedmi vaseljenski sabor, dakle učinila spolja mogućim organizovanje tog sabora i na tom saboru je došlo do proslavljanja ikona, to jest do ispovedanja pravoslavne vere u to da ikona izražava našu veru u Hrista kao bogočoveka, kao istinskog Boga i kao istinskog čoveka. A
I posle toga, posle njenog upokojenja, ponovo su se javili konoborci da bi onda 843. godine u Carigradu carica Teodora zajedno sa patrijarhom Metodijem organizovala još jedan sabor koji je potvrdio ovaj sedmi vaseljenski sabor i proslavila ikone, a Metodije sveti je sastavio ispovedanje vere, sinodik kako se naziva, u kojem se ispoveda vera u svim njenim segmentima onako kako mi učimo i verujemo i kako po veri toj živimo. Interesantno je da su, vidite, dve carice, njihovi muževi su bili ikonoborci, progonili ikone, dakle, propovedali pogrešnu veru, bili i eretici. A tajno njihove supruge su čuvale pravoslavnu veru i posle njihovog upokojenja vratile veri pravoslavno mesto u njihovom životu i u životu crkve. Važno je da slavimo današnji dan zato što vera pravoslavna, dogma pravoslavna, učenje pravoslavno nije tek neka ideologija, nije ni tek neki naš napor da dođemo do metafizičkih istina, nego je vera važna zbog toga, ispravna vera, što ona jeste preduslov ispravnog života. A ispravan život se samo izražava, formuliše rečima u dogmatima u pravoslavnoj veri. To je dakle jedno te isto. Otuda mi neretko kažemo da ne pristajemo na modernizam u smislu izmene našeg načina života, jer bi to značilo izmena naše vere. I obrnuto, niti hoćemo da kažemo da smo mi konzervativni u smislu da ne prihvatamo civilizacijski napredak. Mi samo držimo se Evanđelja Hristovog i njegovih principa, a njih usklađujemo i primenjujemo u svakom vremenu i prostoru. Neka bi Gospod dao da uvek držimo se istinske i prave vere, kako bismo mogli da istinski živimo, da naš način života bude pravoslavan, da bude u skladu sa Evanđeljem Hristovim.